أنام الرجال صناع الحياة، أقمار الليالي منار الهداة. أنام الرجال صناع الحياة، أقمار الليالي منار الهداة. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. Bismillahirrahmanirrahim. O vjernici, bojite se Allaha onako kako se treba bojati i umirite samo kao muslimani. Svi se čvrsto Allahova užeta držite i nikako se ne razjedinjujte. وعادت قوانا بعزم الأبات، وعادت قوانا بعزم الأبات. يا من تسامى وخلى المنام، جرى العمر يمضي ورا من صراما. نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليل. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، govorili smo u zadnjem poglavlju o razlozima koji su doveli do kufra nekih ljudi i da je jedan od osnovnih razloga u tom pogledu bio pretjerivanje kada su u pitanju dobri ljudi. Nakon toga autor je kazao: An Omara an Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme qal: La tutruni kema atratin nasara ibn Marijem, innama ana abdullah, ili innama ana abdun, fekulu abdullahi wa rasuluh. Kaže Omer radijallahu ta'ala anhu da je poslanik s.a.v. rekao: La tutruni kema atratin nasara ibn Marijem, nemojte me uznosito hvaliti kao što su to činili kršćani sa Isaom alejselam. Ja sam rob. Innema ana abdun, ja sam rob. Pa recite Abdullahi wa rasuluhu, Allahov rob i njegov poslanik. Bileže Buharija i Muslim. Kaže Omar radijallahu ta'ala anhu, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Omar ibn al-Khattab ibn Nufail Abu Hafs al-Adawi Emirul Mu'minin, najbolji čovjek nakon poslanika s.a.v. je Ebu Bekr. Znači, Omerovi menakib ili njegove odlike su poznate i nema ih potrebe posebno jeli spominjati. Njegov hilafet je trajao 10.5 godina i ispunio je zemlju pravdom. Radijallahu ta'ala anhu. U vrijeme njegovog hilafeta osvojeni su velike sile Kisra i Kajsar i preselio je kao šehid 23. godine po hidžri, nakon što ga je ranio nožem Ebu Lu'lu' al-Međusi. Nemojte me latu toruni, nemojte me, misli se, pretjerano hvaliti i nemojte na mene laži iznositi. To je jedna riječ koja sve to obuhvata. Latu toruni. Na našem jeziku moraš čitavu rečenicu kazati i to hoćeš li shvatiti ili nećeš. U arapskom jedna riječ znači sve je to objedila. Lato toruni, nemojte me pretjerano hvaliti i nemojte u isto vrijeme na mene laži iznositi kao što su činili ko? Kršćani sa Isaom alejselam. Pretjerano su ga hvalili, pa su onda na njega laž iznijeli da je on božanstvo koje je treba obožavati. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme zatvorio ta vrata. I ovo je jedan od dokaza isto tako istinitosti poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Jer nikada nije sebi nešto pripisivao. Uvijek govorio: ja sam poslanik, a kaže: ne znam šta će biti sa mnom. Pa je uvijek nastojao da
A ovo svojstvo pripiše stvoritelju Tebareke ve Teala apsolutnog znanja, kao i ibadeta koji mu se čini i da u tome poslanik sa osam nema nikakvog udjela. Innema ene abdun fekulu abdullahi wa rasulu. Ja sam rob, pa recite Allahov rob i njegov poslanik. Opišite me dakle svojstvom roba i svojstvom poslanika. Pa su opet neki ljudi pretjerali u pogledu poslanika sallallahu alejhi ve selleme i znači hvalili ga onim čime se ne smije hvaliti i govorili znači o njemu ono i pripisivali mu ono što pripada stvoritelju Tebarake ve Teala. Pa su s te strane ličili kršćanima koji su hvalili koga? Isa alejhiselam. Iako su ljudi jeli od ovoga ummeta. Pa kaže ovdje inne mane abdun, ja sam rob, pa recite Allahov rob i njegov poslanik. Pa je spomenuo svojstvo da je rob prije čega? Prije poslanika. Svojstvo da je rob znači prije poslanika. I rob, poslanik je biti velik, znači biti poslanik je veliko svojstvo. I rob je biti veliko svojstvo. Šta je veće? Veće je rob, braće. Veće je rob biti. Jer ne može biti poslanik dok ne bude šta? Rob. Ne može biti poslanik dok ne bude rob. Rob je temelj, rob je osnova. Jer rob, znači pokoran si, musliman, mu'min. U protivnom čovjek, znači, tu stepenicu, znači, mora jeli preći. To je glavna osnova, to je osnova. A poslanstvo je iznad toga šta? Deređa kome Allah daje. Daje nekome da bude sidik, da bude iskren, nekom da bude šehid, nekom da bude poslanik. To su deređe. Ali ovaj rob, to je najčasnija stvar koja znači može biti. Zato uzvišeni Allah te barek tala kaže: "Lekad sebe kat kelimetuna li ibadina al-mursalin." I kaže: "A naša riječ je davno rečena o robovima našim oposlanicima." Pa šta kaže? Naša riječ je davno o našim robovima o posla, pa je prvo rekao šta robovi, pa onda poslanici. Pa onda poslanici. Šehol Islam ibn Tejmije, rahimehullahu ta'ala, spominje da je u njegovo vrijeme bilo ljudi koji su dozvoljavali da se pomoć traži od poslanika kao što se traži od Allaha za ođel. Dođeš na kabur i kažeš, poslaniče, Allahu poslaniče, molim te, izleči moje dijete. Allahu poslaniče, podari mi to i Allahu poslaniče, daj mi dug život, Allahu poslaniče, daj mi, Allahu poslaniče, vedi me u džennet. Sve što se traži od uzvišenog Allaha da se traži, znači od poslanika sallallahu alejhi ve alihi vesellem. Pa je šehol sam ibn Tejmije odgovarao na takve stvari, njegovi odgovori su prisutni, znači i dan danas. Jer ključeve ili riznica gajba posjeduje samo uzvišeni stvoritelj Tebareke ve Teala. Ibn Kajim spominje da je Ibn Aqil al-Hanbeli upitan da li je bolja soba poslanika sallallahu alejhi ve sellem, misli se je li soba gdje je kabor, gdje je ukopan, ili Kaaba. Pa je rekao, ako misliš soba sama po sebi, da u njoj nema poslanika, onda je, kaže, Kaaba bolja. A ako misliš soba, a u njoj poslanik, salame, kaže, nije, pa nije bolji ni arš, nije bolji ni hameletul arš, ni meleki koji nose arš, znači prijesto, ni džennet, ni okrugla sazdježdja, znači ni vasiona. Nisu, kaže, bolji od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Ibn Kajim je spomenuo ove riječi i prešutao ih je. No, međutim, u ovim riječima, iako su kazano od uleme ehlu sunneta od džemata, nazire se šta? Vid pretjerivanja, tako? Vid pretjerivanja da je poslanik sam bolji od dženneta i od... Ali poslanik sam to nikada nije rekao za sebe. On je rekao, ja sam ene sejdu u oledi Adem. Ja sam poglavar sinova Ademovi na sudnjem danu. I ja ću prvi koji će doći u džennet i pokusati da uđem. Znači, kazao ono što se dešava. Nije nikada rekao, ja sam bolji od svega što je stvoreno i bolji sam od dženneta i od arša i tako dalje. Pa ovim riječima nazire se pretjerivanje i naročito što su došli nakon toga ljudi, našto sa sufijskim ubjeđenjima, koji su koristili te riječi za svoje ciljeve i za svoje shvatanje i razumijevanje. Pa je u takvim riječima postoji, znači, iako je rečeno od strane ehlu sunneta od džemata, no međutim, ponekad se kažu riječi, pa se zloupotrebe, a kažemo i same riječi takve kakve jesu, u njima ima pretjerivanje guluva sa kojim nije zadovoljan ni poslanik, sallallahu alaihi wasallam. I zato, kada se ljudima predstavlja širk, predstavlja se, dakle, u najljepšem obliku, da je to ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, da je to
njegovo poštovanje i uvažavanje i slično, tome. S druge strane, ovi ljudi koji pretjeruju, oni su nemarni kada su u pitanju postupci i kada su u pitanju dijela poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, pa ga u tom pogledu, jeli, ne slijede. A pravo slijedeње u stvari nije pretjerivanje, nego je to zabranjeno, već je znači gledanje naredbi i zabrane. Nakon toga kaže autor, kala Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, iyyakumul gulu, fa innama halaka man kana qablakumul gulu. Dobro se čuvajte pretjerivanja u vjeri, jer oni prije vas koji su bili, oni njih je uništilo pretjerivanje u vjeri. Autor je spomenuo ovaj hadis i nije ga pripisao, znači nikome. Njega bilježe Imam Ahmed i bilježi ga Tirmizi ibn Mađe od Ibn Abbasa. I ima priča, jedna kraća oko ovoga, a to je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao na Bajram ujutro i rekao: dajte mi kamenčiće. Pa su mu dali kamenčiće poput bobe graha ili nešto slično tome. Pa ih je uzeo i prevrtao ih u svojoj ruci. Uzeo te kamenčiće i prevrtao ih u svojoj ruci i kaže, bi misli hada fermu, kaže, ovakve kamenčiće bacajte u ijakum vol gulu i dobro se čuvajte pretjerivanja u vjeri, jer je pretjerivanje u vjeri uništilo one koji su prije vas. Dakle, pretjerivanje u vjeri biva kada su u pitanju kamenčići koji se bacaju na Bajram ili koji se bacaju danima tešrika. Pa šta mislite onda kada, kada su u pitanju stvari krucijalne, znači krucijalnog karaktera, kakvo onda, kakav obim i kakvu dimenziju tada ima šta pretjerivanje u vjeri, ako je znači taj kamenčić ja bio manji, ja bio veći, ako nećeš nikoga pogoditi, u čemu je problem? Ne, problem je, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije tako radio, to je umjerenost. I to je umjerenost. Znači, pretjerivanje je da baciš malo veći kamenčiće toga. Pa šta misliš onda, kakvo je pretjerivanje kada ljudi dolaze sa ovaj kamenjem poput šake ili ovaj bacaju razne predmete, ovaj gađajući šeitana, jeli navodno, to je velika greška. Ovaj hadis je ocjenio ispravnim Ibn Hazmi, imame Neovi, šejh Albani i drugi. Kaže šejh al-Islam Ibn Tejmije, ovo se odnosi na sve vrste pretjerivanja, znači u bilo kom pogledu, bilo da je u akidi, bilo da je u fiku, bilo da je u ahlaku, u bilo čemu, nemoj pretjerivati u vjeri ni u čemu. A vjera je takva, prirodna. Kada vidiš čovjeka koji praktikuje islam, kazat ćeš ovo je potpuno prirodan čovjek. Nije izvještačen ničim. Ima ljudi, znači, praktikuju vjeru i izvještačen u svojoj vjeri. I na takav način niko te vjere prihvatit neće kao ti. Znači, od tebe, na takav način, takvom prezentacijom islama, niko neće postati musliman, budi siguran. Znači, udari dlanom od lan i budi siguran da takvu vrstu, znači, daveta niko neće prihvatiti. Nego znači da bude čovjek umjeren u svemu. Potom kaže voli muslimin an ibn Mas'udin anna Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem kal halakal mutanatti'un halakal mutanatti'un halakal mutanatti'un. I kaže muslim bilježi ibn Mas'ud da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao propale su cjepidlake. I to je ponovio tri puta sallallahu alejhi ve sellem. Atanattu' koji se spominje u hadisu halakal mutanatti'un propale su cjepidlake, to cjepidlačenje odnosi se znači u ostavljanju, da čovjek ostavlja stvari koje su mubah. Kao da čovjek kaže, neću, na primjer, jesti meso, ili neću jesti hljeb, ili neću ženiti se, i slično tome. Ili da kaže, ja ću, neću, da kada znamo govore, samo ćemo oblačiti odjeću koja je od vune, nećemo nešto od pamuka, i slično tome. To su sve, znači, stvari koje se smatraju pretjerivanjem u vjeri. Pa ko kaže da je to pohvalno i da tako treba, on je džahil i neznalica i samo otežava, znači, sebi i otežava drugima vjeru. Potom je to ponovio sa osrme tri puta. Tri puta je ponovio riječ. Pogledajte, braćo, ovaj, ashabi su mogli da shvate od jedan put helekel mutanetti'un i oni su bili ljudi, znači, Arapi, koji su shvatali jednim harfom što mi ne možemo shvatiti iz rečenice i razumijeli bi kada se kaže helekel mutanetti'un tačno što to znači. I znate da su shvatali više od toga kada je poslanik sam pozvao pa je rekao je, šta im je rekao, recite la ilaha ilallah, kažu tebe neke li hada džematena, proklet bio sam zbog toga. Odmah su shvatili šta znači la ilaha ilallah. Odmah su to u momentu istom to razradili, znači, i protefsirili i znali kada kažu la ilaha ilallah da moraju onih 360 kipa što su kjabi da im moraju negdje spaliti, negdje pokopati, uništiti. A da neće shvatiti, no međutim, pored toga poslanik sam ponavlja. Zato što je ponavljanje, braćo, ostavlja poseban trag kod čovjeka. Nešto kada se ponovi jedan put, dva put, tri put i zato znanje treba ponavljati.
Kod nas je greška možda u metodu poučavanja kod daija, a kod ljudi koji slušaju isto tako, što ne volimo da ponavljamo. Jednom smo nešto kazali, idemo dalje, ostavi to. U narednih 10 godina ne spominji to što sam jedan put rekao. To je pogrešno. I to nije bio putni poslanik, ni uleme. Nego ista stvar da se ponovi po 5 dok se ne slegne. Jel ne vrijedi, braće, čuti podatak i preći preko njega i sutradan ništa čuo nisi. Ja vjerujem sada kada bi vi kazali, kada bi vas neko pitao koliko se hadisa čuo u životu. Ja vjerujem da bi to bile hiljade i hiljade hadisa i predaje. Ako ne bi bilo desetine hiljada. I tamo, i vamo, i predavanjama, i u autima, i svugdje, i pročitao. Kad rekao u redu, uzmi 2 lista i idi piš predaje koje si čuo. Sjedni piš. Pitanje je bilo popunio ta 2 lista ili ne bilo, tako? I dok je čuo. Zašto? Zato što si čuo i to. Nije to znanje, to je slušanje. Ali znanje pravo, znači čovjek ga uzima i treba da mu se slegne, pa je bolje znati 10 hadisa da ih znaš i da znaš njihova značenja i da po njima radiš, nego da znaš 100 hadisa, u stvari ne znaš, nego da si ih čuo i tako preletio i zaboraviš, nakon toga ništa uradio nisi. Pa je poslanik sa svojim ashabima ponavljao, znači više puta, da bi znači, to našlo svoje mjesto i da bi se ukazalo na bitnost na kraju jeli, te stvari. Ovo bi bilo znači vezano za ovo poglavlje, s tim što je autor znači spomenuo mesela nekoliko, nije nekoliko, više, 20 mesela je spomenuo, o kojima ću mi kratko samo nešto kazati, prevesti, možda eventualno se zaustaviti kod neki od njih. Prva mesela ili prvo pitanje koje tretira šta? Odakle smo uzeli ova pitanja, ko će mi kazati? Ova pitanja sad što ću ja spomenuti ovih 20 pitanja. Kako je autor došao sa njima? Odakle je autor uzeo? Iz ajeta i hadisa koje spominje. Mi spominjemo ajeta i hadisa i kažemo, rekao je autor, kaže poslanik sa svem, iako mol gulu, fa innel gulu ve heleke men ke, jeli, fe nema heleke men ke ne kablu kumul gulu. Pa onda smo kazali, od Ibnu Mesuda spremio da je poslanik sa rekao, ha, heleke mutani ti'un, uništene su cjepidlake. Sada autor dođe i ajet prije i sure Nuh koji smo spominjali, sve što su spominjali od argumenata, samo iz tih, ne iz komentara, nego iz tih argumenata, autor ko? Ko je autor? Muhammed ibn Abdul Wahhab, ne šarih, ne komentator, nego autor, ne ovaj unuk njegov komentator, nego autor, iz tih, autor je iz tih svojih, kao i ti da spomeneš hadis, kažeš, na primjer, rekao je poslanik, sallallahu alaihi wa sallame, a nemojte pretjerivati u vjeri, na primjer. I onda kažeš, u ome hadisu je dokaz da treba čovjek biti umjeren, da se treba čuvati pretjerivanje u vjeri, da pretjerivanje u vjeri ima negativnost. Da, pa iz tog hadisa izvlači šta? E, tako je on uradio. Pa mi sada kad govorimo mesele ili pitanja, znači iz ovih argumenata koji su spomenuti u, znači u knjizi. Kažemo, prvo, onaj ko razumije ovo poglavlje i 2 poglavlja koja dođu nakon ovoga, shvatit će koliko je zanemaren izvorni islam i kako su rijetki oni koji ga istinski ispovijedaju. Kada staviš ovo na vagu i kada vidiš, znači, ovaj hal ili ova pravila, ili šerijatske, znači postavke, staviš na vagu sa stanjem ljudi, onda vidiš znači koliko je gurbet islama prisutan znači među muslimanima. Zato što u mnogim muslimanskim zemljama postoje mjesta gdje se čini širk, i ne znam da gotovo da nema zemlje gdje nema nekakvo mjesto gdje ljudi dolaze i čine širk. Ove ili one prirode. Da tavafe oko kabure, da se mole mrtvima i tako dalje, znači to čine ovaj. I možda se na kraju krajeva ne zna, ponekad su ljudi, braće, učinili pored jednog kabura ibadet, dolazili, činili ibadet i molili se i dođu ljudi koji se boje Allaha i koji mu iskreno vjeru ispovjeduju i raskopaju taj kabur, izvede kad ono magareća glava unutra. Magareću glavu neko zakopao i došao to upakovao muslimanima i prodao da je to pod, hajte, kaže sada tamo i obraćajte se, to je Allahove vlije bio. Pa ljudi počeli obožavati kabur. A magareća glava unutra. Znači, nikakvog, znači, nema, kao za Huseinov kabur. Jedni kažu u Iraku je, drugi kažu u Egiptu je, treći kažu u Šamu je, četvrti kažu u Maroku je. Jesmo imali 4 Huseina ibn Alija, jesmo imali jednog. Ili su ga raskomadali, u svako mjesto po nešto stavili. Dobro, najzad da znamo da su svi ashabi ukopani u Bosni. Uzmite, u Bosni, jer ćemo im 7 ashab ukopani na jednom mjestu, imamo 10.000 ashaba i svi na jednom mjestu, ili 100.000 ashaba, nije bitno. Svi, što, je li to odlika nekakva posebna? Ne smiješ doći,
pored tog kabura, niti dovu okrećeš prema kaburu, niti smiješ doviti njima i kad prođeš pored tog mezara poselamiš i kao pored bilo kog drugog mezara. Nikakve razlike nema. Šta, kakva je to odlika? Što se toliko borite da dokažete kod koga je kabur Huseinov? Znate zašto? Zbog širka. Da bi se mogu širkći, ni zbog čega drugog. Ja bio kod tebe, kakva je odlika to što je kabur Huseinov kod tebe, u tvojoj zemlji? Nikakve to odlike nema. Tako da, mi imamo kabur poslanika, sa osvijem u Medini, pa smijemo doći i nazvati selam i na način kako nas je on poučio, ništa više od toga. Dok kaže šejh Ibn Usejmin, kaže, vidio sam čovjeka okrenuo leđima se, kod Kjabe okrenuo leđa Kjabe, okrenuo se prema Medini dovi. Pa je došao šejh Muhammed Ibn Abdul Wahhab, rahimahullahu ta'ala, i uz Allahovu pomoć i njegovu dozvolu i pomoć tadašnje vlasti, uspio je, znači, da sruši ova, znači, torbeta i sva, znači, mjesta gdje se je širk činio i da pravi teuhid raširi, znači, po zemlji. I uradio je zaista veliku stvar, znači, u svoje vrijeme i plodove njegovog rada i njegovog pisanja i dan danas ljudi koriste. Pogledajte, on što je ovu knjigu napisao, braću, ovu knjigu kako je napisao autor, znači, on ništa nije on nešto sada posebno tu došao sa nekakvom ajete i hadise spominjao o ispravnom vjerovanju. I vidimo ajete iz Buhari, iz Muslima. No međutim, hadise iz Buhari, iz Muslima i ajete spominjao po određenim temama, bilo kod učenjaka danas može takvu knjigu napisati. No međutim, Allah je zaželio njemu dao poseban bereket u tome da je ta knjiga ostala danas da se izučava i kaže se da nije napisana knjiga o akidi poput te knjige. A ona je u stvari mala, nema svega, možda da je oštampate ovako na velikom ovome formatu, možda nema 30 ili 60 stranica. No međutim, dao je bereketa u tome što nije dao možda u drugima koji su pisali tomove knjiga. Pa je jako bitno, braće, da čovjek bude pri svome praktikovanju vjere i pri svome govoru i pri svome, da bude iskren u onome što govori i onome što znači, onome što radi. Drugo, upoznavanje prvog širka koji se desio na zemaljskoj kugli, da je to bilo zbog nejasnoće oko dobrih ljudi. Jel u redu? Govorili smo da su oni ljudi, znači imali su nejasnoće oko onih dobrih ljudi koji su bili, pa je odakle došao šta? Širk i obožavanje, znači, u koje su upali. Treće, upoznavanje sa prvom stvari zbog koje je izmijenjena vjera vjerovjesnika i šta je tome uzročnik, iako su znali, znači, da je Allah poslao vjerovjesnike. Prva stvar i najopasnija stvar koja mijenja vjeru poslanika jeste širk. Jeste širk. Kaže uzvišeni Allah te barek tala, kana nasu ummeten vahideten fe ba'ath Allahu nebijine mu beširine mu munzirin. I ljudi su bili svi u jednoj zajednici, pa je Allah poslao vjerovjesnike donose vijesti i opomene, pa se nakon toga podijeli. Jedni su ih slijedili, a drugi su se protiv njih borili. Četvrto, prihvatanje novotarija uprkos činjenici da vjera i zdrava ljudska priroda odbijaju novotarije. Znači da ne prihvataju takve stvari. Kaže uzvišeni Allah te barek u talo suri Rum, fe eqim mođheke li dini hanifa fitrata Allahi lati fatara nase alaiha. I ti svoje lice kao pravi vjernik usmjeri vjeri, znači, na koju je Allah ljude načinio. Pa priroda čovjeka fitra ne prihvata, znači, pijeto da je uzročnik svemu tome miješanje istine sa neistinom. Prvo, da je to je bilo ljubav prema dobrim, znači, muslimanima, prema vjernicima, potom da bi se to na kraju preobrazilo u nešto što se nije željelo. Isto tako ljudi koji pretjeruju pogledu poslanika sa osrme, praveći mevlude, recimo. Oni koji prave mevlude, oni neće ništa nego dobro. Mi ne sumnjamo da ljudi koji naprave te mevlud vole poslanika sa osrme, u to ne sumnjamo ni malo. I da žele dobro. I da žele time da pokažu svoju ljubav. No međutim, to nije šerijatski put i nije šerijatski način. I šteta je veća od koristi. I zato ćete, braćo, nećete naći čovjeka da praktikuje ono što je poslanik sa osrme zabranio, a da ga nećete naći s druge strane da je podbacio u farzovima i to duboko. Nećete naći čovjeka da trči za dovištima, da trči za mevludima, da trči za ajvetovcom, da trči za stvarima koje šerijetski nisu legitimne, a da ga neće s druge strane naći da je podbacio u farzovima, kažemo kod većine ljudi tako. Naćeš ga da sabah klanja kada sunce već ugrije zemlju. A naćeš mnoge da i ne klanju nikako. Nego time, u potpuni on time napuni svoje baterije za godinu dana na jednom mevludu i od mevluda do mevluda. Što je pogrešno.
Poslanik sam kaže svaka novotarija je zabluda. Vokullu bidatin dalale. Svaka novotarija je zabluda. Isto tako slavljenje, ovdje smo ispomenuli slavljenje rođendana, slavljenje dječijeg rođendana nije ispravno. To je zabranjeno. I slavljenje svako slavljenje u određeno vrijeme koje dolazi, biva zabranjeno. Iako su jedan od učenjaka šejhova savremenih, je dozvolio slavljenje rođendana. No, međutim, ispravno da je to zabranjeno. Da to nije muslimanski običaj. Poslanik sa svem kada je došao u Medinu, našao je ensarije da slave, pa je rekao Allah vam je sve to što slavite zamijenio boljim ramazanskim i kurbanskim bajramom. Nije im rekao ništa više od toga. Tako da ne treba slijediti nego ono čime je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Dalje, šesto tumačenje ajeta iz sure Nuh. وقالوا لا تذرن آلهتكم. Kad su govorili nemojte napustiti vaše bogove, jeli? Pa smo o tome ajetu govorili. Sedmo, čovjekova priroda koja je karakteristična po tome da lahko prihvata batil, a teško prihvata hak. Znači, kod čovjeka se, jeli, istina se uvijek smanjuje, a neistina se povećava. I dođi sa bilo kakvom izmišljotinom i bajkom, bilo čime među ljude, znači, reklama jedna obična i pojava toga može uzburkat cijelo društvo. A kako onda? A kada dođe istina, znači, ljudi se odmah suprostavljaju, znači, istinu. Osmo, da je u citiranom ajetu dokaz za ono što je preneseno od prvih generacija, da je novotarija uzročnik nevjerstva. U ome ajetu je dokaz da je novotarija uzročnik nevjerstva. I to je bilo poznato kod selepa. Zato što novotarija polahko nagriza ljudsko srce. Nagriza malo pomalo i na kraju čovjek znači ostaje srcem koje je crno, koje je zapečećeno, a nema nikakve vrijednosti u njemu. Ili jednostavno znači upadne u širk, kao što su polovi ljudi. Novotarija iz novotarije u novotariju, onda na kraju upadne u širk, a zato poslanik kaže svaka novotarija je zabluda, a svaka zabluda vodi u vatru. Zašto u vatru? Zato što ta zabluda će rezultirati kufrom da čovjeka odvede gdje u džehem. Deveto, šejtanovo poznavanje čemu vodi novotarija, pa makar namjera počinioca te novotarije bila lijepa. Jer šejtan je došaptavao, znači, ovim ljudima, radite to. I oni su to radili lijepom namjerom, no međutim, konačni ishod toga je šta? Belaj. Pa s te strane je znači to bilo zabranjeno. Deseto, spoznaja općeg pravila, a radi se o zabrani pretjerivanja i spoznaja čemu ono vodi. Znači čemu vodi pretjerivanje. Uzvišeni Allah kaže: "Okulu washrabu wala tusrifu, innahu la yuhibbul musrifin." Jedite i pijte i nemojte pretjerivati, on ne vole one koji pretjeruju. U jelu i pići, to je muba. Ja subhanallah, jedeš i piješ. I jedeš mimo potrebe. Jedeš i dok ne osjetiš da si pretjerao, uzvišeni Allah to ne voli. A iako ta stvar ne utječe na tvoju šta? Direktno vjeru, jel? Može ustati malo na lijenost pri obavljanju određenih ibadeta, no međutim u principu čovjek nije promijenio ništa svoje vjere ako se više najeo. Ali ne, nemoj u tim, pa šta misliš onda kada je u pitanju ibadet i ono zbog čega si stvoren u osnovi? Znači tu se ne smije pretjerivati, jel? Nikako. Kaže uzvišeni Allah te barek taala: "Walladine iza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika qawama." I oni koji kad je udjeljuju niti pretjeruju niti škrtare, nego su sredina, zlatna sredina. To je ta sredina, okedalik je dženakum ummeten wasata li takunu shuhada ala nas wa yakuna rasul alejkum shahida. Mi smo vas tako učinili tim srednjim ummetom, najboljim ummetom koji je umjeren u svemu. Znači, daleko od pretjerivanja, od jedne i od druge krajnosti. 11. Štetnost bdijenja nad kaburovima ili kod kaburova, boravka kod kaburova, okupljanja oko čega? Oko kaburova. Znači, imate ljudi koji su, to je poznato kod šija i kod sufija, puno, znači, samo oko kaburova se vrte. Gdje ima kaburova, tu ćeš naći njih. Odite u Medinu, pogledajte gdje se okupljaju, samo oko kaburova, vjera se vrti oko kaburova. Ti su isti ashabi bili u Mekiji za vrijeme poslanika. Je li ko otišao nakon smrti nekog od ashaba i tamo oko Mekije kružio,
Bekije je bila poslanik došao, naredio mu uzvišeni Allah dođe da dovi kod Bekije, da digne ruke, kaže Ajsa šta ću kazati, kaže prouči dovu naredno, pa je poučio dovi koja se uči kada se dođe kod kabura. To je, tu se sve završilo. Nije znači ništa više od toga radio. Jer taj boravak kod kabura, da čovjek dolazi po cijeli dan sjedi kod kabura, je li to širk? Nije šir, sjedi cijeli dan pod kabura i bio nekakav dobar šejh, čovjek, nije bitno babo, njegov gledao u njega i dovodi svoju ženu i djecu i sjednu kod blizu kabura i sjede tu i... Nije to širk. No međutim, sutradan ta tvoja djeca ili potomci koji odu, on neće znat zbog čega si ti dolazio. Kao oni Nuhovi kada su napravili kipove, pa će ih početi obožavati. Ili učenje Kur'ana. Učenje kod Kur'ana na kaburu nije širk. No međutim, ako čovjek uči Kur'an na kaburu, može neko pomisliti da tim učenjem, znači, obožava je li toga mrtvog. Jel dijeljenje sedake? Čovjek stoji kod kabura, dijeli sedaku. Kaže, ja dijelim sedaku samo kod kabura. Zato što je sedaka kod kabura šta? Vrijednija nego na drugim mjestima. Kažemo, nije tačno da je vrijednija na drugim mjestima. No međutim, samo po sebi to nije najveći musibet. To što dijeliš pored kabura nije najveći. Najveći musibet je kada ti odeš i kada ljudi ne budu znali zbog čega si ti to radio, ne budu shvatali, e onda nastanu, znači, belaj. A čovjek, braćo, može svojim jednim postupkom uvesti bidati novotariju da ima grije svih onih koji dolaze nakon njega. Kako je sin Ademov ubio svoga brata i nakon toga kogod ubije čovjeka nepravedno, ima sin Ademov šta ima? Učešće. Pa dobro, sin Ademov ubio jednog čovjeka, ništa. Jeste, ali ti si jedan sunnet uveo, jedan ružan sunnet si uveo i živio sve dolazi na tvoju vagu. A koliko je nepravednih ubistava kroz istoriju, znači milijarde i milijarde, Allah zna koliko je, sve to ide njemu za vrat. Pa čovjek jednim, a ti si uradio jednu stvar i nisi to ciljao, no međutim, jeli, posljedice su katastrofalne kada je to u pitanju. 12. Spoznaja zabrane kipova i mudrost u njihovom uklanjanju. Jeli, jasno je ovo. To je preventiva, jel tako, da ne dođe do širka. Da se uklone, znači da se zabrane, i takav je, braćo, islam. Islam ne samo da znači iskorjenjuje bidat ili nepokornost, nego sprečava sve puteve koji vode šta do vola takrebu zina. I nemojte se približavati nemoralu. Znači, nemojte uzmati te puteve, je li tako? Nemojte, znači, doći pa kod, oko kaburova graditi, na kaburovima i zidati, jer to zidaj na kraju može dovesti da ljudi uđu oko tog kabura i se okupljaju da tu nešto obožavaju, je li tako? I sve, znači, puteve zabranjuju do zla. 13. Spoznaja važnosti i značaja ovog kazivanja. No, o kom kazivanju govorimo? Kazivanju jeli, naroda koji je obožavao kipove. I da ga mnogi ljudi ne poznaju. A jeli, veliko je zlo znači izazvalo u povijesti čovječanstva. 14. Da mnogi ljudi isto tako koji čitaju, ovo ne poznaju većina običnog svijeta. A mnogi ljudi koji čitaju u knjigama tefsira nalaze na, u ovim ajetima u suri Nuh nailaze znači na ovaj tefsir i na komentar. I šta se dešavalo? Riječ Ibnu Abbasa. No, međutim, kao da je uzvišeni Allah zađer između njih i ovih predaja učinio pregradu, koprenu, da oni to ne vide nikako. I da se tome ne pokoravaju. Vidiš da je to poslanik sam zabranio? Ne, nego kažu, nego se bore protiv onih koji kažu da su te stvari širk. Kao kada je upitan jedan od njih, kaže u Kur'anu, se kaže drugačije, kaže Kur'an je cijeli širk. Kaže u našim riječima ono što mi govorimo, to je tevhid. I ljudi ga slijede i pozivaju se na njega i pored takvih izjava. 15. Da ovi ljudi nisu tijeli od kipova ništa drugo nego šefat. Nisu tijeli šta da ih... Znači, nije u prvo odma, znači, prevashodno to pravljenje kipova, cilj toga je bio šta? Da šefat čine. Ali su pored toga zapali u širk. Pretpostavka naroda, ovi ljudi, Nuhovog jel, naroda, da su oni učenjaci da su napravili ove kipove da ih obožavaju. A nisu, nego su napravili šta? Ili dozvolili njihovo pravljenje da se posjećaju, znači na dobre ljude. Da ih posjeću na ibadet. 17. Veliki proglas od poslanika, sallallahu alaihi wasallame, u njegovim riječima, nemojte me uznosito hvaliti kao što su kršćani činili sa Isaom, sinom Marijeminim. Pa pogledajte samo kako je poslanik, sallallahu alaihi wasallame, jasno dostavio, znači, kada je u pitanju teuhid i znači obožavanje stvoritelja tabaraka i odala i presjecanje i zatvaranje svih puteva koji vode znači širku. 18. Poslanikov sa osam savjet da su propale cjepidlake. U svemu.
Allah se smilovao osobi koja je blaga i koja je jednostavna kad prodaje i kad kupuje i kad... Imate ljudi, znači, on je azab svakome koje je oko njega. Bilo da od njega kupuješ, da od njega da se ženiš, da trguješ, da razgovaraš, bilo šta, azab. Ne možeš sa njim naći zajedničku riječ nikako. Cijepi, znači u svemu. Preda suda pun, taj je rekao to, šta je on mislio time? On je rekao to i to, vjerovatno da je mislio. I onda počne to sebi tumačiti i razglabati i na kraju izvede, znači da se čovjeka doveo do ponora, je li u islamu ili nije u islamu? Pa to je cijepidlačenje, znači kojim je čovjek opterećen. Sam je on opterećen i opterećeni su, znači, svi oni koji su oko njega. Kao onaj kada je dolazio i kada je u namazu, nije tio. Kaže, ne vojtu enu salijelila, ne vojtu enu salijelila, ne vojtu. Nevojte nu salijeli Allahi ta'ala, pa nevojte nu salijeli, eda'el lillahi, je li tako kaže se šta? Eda'el lillahi. Je li tako u nijetu? Dobro. Eda'el lillahi, jeste, znači. Znači, kogod ne zna, sad će vidjeti, kogod ne zna ovih dova, znači nijeta na pamet, ko ne bude i znao, znači imaće piće, besplatno džemata. Koji ne bude znao. Zato što nije sebi popunio ovaj jeli, hard disk nečim što mu ne treba. Ne treba inšala nije. Molim? Nije išao med. Dobro. Skoro je ovaj rejs Cerić izišao i klanjao džumu u Fehdovoj džami. I nakon kada je poredao safove kaže poravnajte, popunite, okrenite se prema kibli. I nijetite džumu. Kaže, nijet je u srcu. Znači, u džami, niko nije progovorio. Znači, to je koliko ljudi može stati u džamiju, jedan od najvećih džamija, niko, a progovorio nije. Nakon toga, naredni put klanja u džamiji, u Istiklal džamiji, onoj indonezijskoj džamiji klanja, ona je možda još veća od Pehdova, jer su tu negdje. Krenite se prema kibli, poravnajte, popunite, nijetite džumu, nijet je u srcu. Niko ništa kazao nije. Znači, ovo je rivaje direktno. Nema posrednika između mene reisa. Ja sam bio na jednoj i drugoj džumi. Znači, kaže, nije ti je u srcu. Tako da, pa je ovaj čovjek izišao i kaže, nevejtu enu sali ili lahi, eda'en lila, pa mjesto da kaže, eda'en ne kao eda'en lila, a eda'en je uznemiravajući Allaha. A eda'en je činjeći to Allahu, jel u redu. A eda'en je kao ezijet, što mi kažemo, eda'en, uznemiravajući Allaha, pa je čovjek pored njega prekrio namaz, jeste, kaže, uznemirio si i Allaha i poslanika i meleke i vjernike u safu. Sve se kaže uznemirio. On je više puta ponavljao, nije ga znao ili izgovoriti. Dakle, poslanikom sam sam savjet da su cjepidlake upropaštene. Dalje, izjava da se ovi kipovi nisu počeli obožavati dok nije nestalo znanja. Dok nije nestalo znanja. I u tome je vrijednost znanja. Šejtan je čekao, on je pripremao teren, jer šejtan je braćao saburli i on sabura ima, znači, za izvoz. Toga kod njega ne manjka. I on je spreman da tebe priprema 60 godina da te tamo negdje u poznoj starosti da te uglavi u širk ili u kufr ili u bidat ili... Nije bitno. Pa nisu, znači, počeli obožavati kipove šta dok nije nestalo čega? Znanja. Pa braću, kad nestane znanja, ljudi ne znaju, kao pogledajte komunizam koji je bio prije nas. Znači, koliko je taj komunizam, iako to nije pravi džehl, ona, jel, vladao je komunizam, međutim, komunizam jeste džehl, jel. Ali hoću kazati, stanje koje je bilo, bilo je ljudi koji su znali, poznavali nešto o islamu i govorili, no međutim, koliko je to zatvorilo šta, pravo širenje čega? Islama. Što mi se zna kada dođe, znači, džehl neznanje, da se dvojica i trojica ljudi raziđu oko farza i da nema niko da im presudi? Kako će li doći vrijeme? Dalje, 20. da je uzrok nestanka znanja smrt učenjaka. Dakle, ovi učenjaci kada su umirali, onda je, jeli, i to je jedan od uzroka nestanka znanja, je smrt učenjaka. Drugo je što ljudi neće da uče. Može biti u zemlji učenjaka hiljade i da se halke prave i dođe alimu 30 na predavanje. Ili 20, ili 10, tako dalje. Bio sam, braćo, vjerujte, u Jordanu na predavanju, izdje čovjek da drži predavanje, ovaj jedan čovjek ispred njega. On sjedi na stolici, jedan čovjek ispred njega došao.
Jer ne znam, znači, kako će ljudi postaje, znači, akšama, to sve izleti, bježi iz džamije. A ti dok odiš od akšama do kuće, vratiš se, dok sjedneš, popiješ kafu, opet moraš nazad u džamiji. A u džamiji ima predavanje. Da sjedio, dobro, ovaj čovjek što je govorio, ovaj, dobro je što je ostao jedan. To je odlično. Što je ostao jedan, ovaj, to je lijepo, zato što on zaista, ovaj, da Allah bude na pomoći. No, međutim, ovaj, i kada dođe u drugi, ne razlikuje se nešto puno situacije. Pa ako ima, ako nema volje za učenjem, džaba je što ima onaj ko govori. Jer za znanje treba znači neko ko će ga govoriti, drugi ko će ga prihvatati, ko će ga primijeniti. Ovo bilo nešto o ovome, znači poglavlju, šta je bio uzrok jeli, širka sinova Ademovih i pretjerivanje u pogledu dobrih ljudi. Allahu Teala, amen. Wa sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ako ima pitanja vezani za ovo što smo govorili, budem. Ako nema, reci. Pretjerivanje u ahlaku može biti da čovjek glumi nešto što nije. Znači, kao što može biti, kako može biti pretjerivanje u dovi? Kako može biti, ja, Allah poslanik, ovaj, sada posticao na dovu ljude, pretjerivanje u dovi da čovjek dovi onim čive nije dovio poslanik, sada znam. Pretjerivanje u ahlaku može biti da čovjek, ponaša se onako kako se nije ponašao poslanik, sada znam. Na primjer, jedan od učenjaka, kada mu je preselio sin, on je smijao se, osmihivao se. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je umro Ibrahim alejhiselam, on je plakao. Pa su došli ljudi Ibn Tejmije i kažu, Ibrahim alejhiselam, sin poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dobro, ne smijete da kaže alejhiselam, nisam mislio na Ibrahim alejhiselam ili Ibrahim radijallahu anhu, ne znam šta da kažem. Jel? Ovaj, kada je umro, kada je preselio, poslanik sallallahu alejhi ve sellem plakao, jel u redu, njegov sin. Pa kažu, kako Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem plače, a ovaj se smješka, smije se. Pa ko je zadovoljniji odredbom? Pogledaš, bit će da je čovjek zadovoljniji odredbom od poslanika, ali kako može biti zadovoljniji od poslanika sa svem kad je on bio najbolji muvahid sa najvećim tevokolom, najbolje poznao stvoritelja Tebara Kjotala? Pa Ibn Tejmije je dao odgovor, kaže ne, kaže uputa poslanika je potpunija i bolja. Jer kaže čovjek, ubudijet, braćo, mi smo govorili nekada davno ubudijet, ako se sjećate, kazali smo da ubudijet ima svoje vrste i boje i da je ubudijet, znači manifestuje se na razne načine, jel tako? Jedan od ubudijeta jeste ubudijet žalosti. Kao što je ubudijet čega? Robovanje u žalosti i u radosti. Pa je, kada dijete umre, tada je li prikladnije da bude ubudijet žalosti ili radosti? Žalosti, tako. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao, ali kaže, šta kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem? A oči plaću i srce žali, ali nećemo kazati osim ono čime je Allah zadovoljen. Pa je dao ubudijet zadovoljstva, riba, nije kazao ništa što je suprotno onome što Allah traži, ali s druge strane on je čovjek koji žali šta. Pa nije tebi dijete preselo i ti se smješkaš. Je li to izvještačeno ili je to stvarni osjećaj? Ne može čovjek, znači da ti kaže sada, da kažeš, ja bih volio da mene Allah uzme i moju ženu i djecu, da ja svi gledam mrtvi ispred mene, ovaj, i da ja na takav način da se moj iman povećava. I da... To nije prirodno. Allah nije tako šta stvorio čovjek, nego je stvorio kada mu se desi nešto lijepo, da, je li tako, da se raduje, ponekad i plače, je li tako. Ali kada mu se desi ružno, e onda nije čovjek po prirodi, nego nije šta da, da se znači smije, našto ako se radi o ovakvim stvarima. Pa znači taj u ahlaku, to je znači ta izvještačenost, kao što je u odjevanju, znači da čovjek samo odjeva na određeni način, da izbjegava ono što mu je halal i tako dalje. Sve su to izvještačenosti, sve to znači, sve to cijepiti. Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevser-linz.com.